U vijestima u pola sedam pogledajte. Kakve su reakcije nakon istorijske odluke lidera EU da usvoje nacrt sporazuma o Brexitu, čime je Velika Britanija postala prva zemlja koja napušta Evropsku uniju? Da li u Crnoj Gori ima više studenata crnogorskog ili srpskog jezika? Šta o poraznom istraživanju UNICEF-a i Agencije za elektronske medije, prema kome djeca previše vremena provode ispred ekrana, ne čitaju i ne idu u pozorište, kažu i preporučuju stručnjaci? Je li Žabljak spreman za zimsku turističku sezonu? O ovim i ostalim temama više u vijestima u pola sedam.